organizovano u saradnji sa Narodnim muzejem iz Beograda. Rekonstrukcija je započela pre nekoliko dana, znači zahvaljujući razumevanju ljudi iz privremenog organa iz opštine Kosovska Mitrovica koja je naš osnivač. Oni su nam dodelili određena sredstva i započeta je rekonstrukcija fasade, kao i prilagođavanje dela unutrašnjosti muzeja koje će služiti kao izložbeni prostor u buduće.